Moja čerka Katica to rekla meni, je li? Da. Ona to meni rekla? Da. Jači si od Katice. Što da nisam jači? Ti. Normalno da sam jači. Ti. Nego šta da sam jači? Jesam je oborio ruku pred polazaka put. Ovdje je bilo? Oborio. Jesi, što jesi. Oborio. Kad mi je dete bilo pijano. A šta, ja sam bio trezan. Ona je jača, ona govno koju ti isto zgovno. Skoj se. Đorđ ti je govno. Rumenka, nemoj njega da mi diraš, Rumenka. Nemoj njega moju jedinu nadu, utehu i spas, Rumenka. Jedini kreten. Rumenka! Živi.